Cijeni gledalci, pratite Federaciju danas. Udruženje penzionera Federacije saglasno je da zakon o PIU u federalnom parlamentu bude razmatran po redovnoj proceduri, nakon što na posljednjoj sjednici predstavničkog doma nije prihvaćen zahtjev da zakon bude razmatran po hitnoj proceduri. Istaknuto je ovo nakon današnjeg sastanka između vlade i penzionera. Zakon o penzijsko-invalidskom osiguranju najznačajniji je zakon iz nadležnosti Ministarstva rada i socijalne politike Federacije Bosne i Hercegovine u ovom mandatu. Resorni ministar podsjetio je na zahtjeve policijskih službenika koji su protestirali protiv novog zakona o PIU koji bi im penzije smanjio za oko 30%. Onda smo analizirali te zahtjeve što se tiče policijskih službenika i onda smo došli do zaključka da bi to eventualno bilo dodatnih negde oko 1,5 milijuna maraka na godišnji nivou. Radi se o sumi koja zaista nije velika i koja kao takva može biti i korektiv i jedno rješenje na taj način. Buduće penzije bit će onolike koliko su zarađene s radnim stažom i uplaćenim doprinosima. Nema privilegovanih i važno je da zakon stupi na snagu početkom nove godine. Hitna ili redovna procedura manje je važno, kažu u Udruženju penzionera. Penzioneri Federacije su saglasili da ovaj zakon može da ide i u dvofaznom postupku pod uslovom da ovaj zakon bude donesen do kraja godine i da stupi na snagu 1. januara naredne godine. Premijer Federacije naglasio je ponovo da je ovakav sistem neodrživ i da u nekom budućem periodu nema garancija za isplatu penzija, ali to nije jedina manjkavost postojećeg zakona o PIU. Mi smo, da kažem, naslijedili ogroman deficit u penzionom sistemu. Onda smo naslijedili i zakone koji su omogućili da 3 puta više u našem mandatu uđe penzionera. Također je to trebao teret taj da kažem, riješimo. Vlada i penzioneri su i dalje opredjeljeni da traže zajednička rješenja kako bi se stvorila prohodnost u parlamentu Federacije. Također, dogovoreno je da se održi sastanak u parlamentu gdje bi prisustovali predstavnici Saveza kantonalnih udruženja penzionera. A modifikovani prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o akcizama, kojeg je na posljednjoj sjednici utvrdilo Vijeće ministara Bosne i Hercegovine, dobit će podršku zastupnika SBB-a. Ključna izmjena zakona odnosi se na činjenicu da neće biti povećane akcize osim na biogoriva i biotečnosti, nego će za 15 feninga biti povećane cestarine, pri čemu će se prikupljena sredstva isključivo koristiti za izgradnju autoputeva i rekonstrukciju svih drugih vrsta puteva. Ne znam zašto gospodin Zvizić je to prilično nepotrebno odugovlačio, ali mi smo sada dobili prijedlog zakona koji garantuje da će se kompletan novac isključivo koristiti za izgradnju autocesta i cesta. U Mostaru je u toku vanredna sjednica Skupštine Hercegovačko-neretvanskog kantona. Na sjednici se raspravlja o rebalansu budžeta za 2017. godinu, nacrtu budžeta te nacrtu zakona o izvršenju budžeta za narednu godinu. Stanje u Hercegovačko-neretvanskom kantonu, kada je riječ o financijama, ali i drugim poljima, u posljednje 2 godine je stabilno. Premijer ovog kantona naglašava da raduje činjenica da već 2. godinu za redom postoji povećanje prihoda. Rebalans ove godine je planiran negdje oko 209,7 milijuna, negdje 6,7% je veći od plana za 2017. godinu. Ovo je, kaže, rezultat odgovornog planiranja i ponašanja prema budžetskim sredstvima. Najveći dio sredstava koje postoje kao suficit u budžetu za ovu godinu, odnosno u rebalansu, bit će usmjeren ka razvojno-socijalnim programima. Znači, povećanje poticaja, poljoprivredi, turizmu i gospodarstva. S druge strane, povećanje sredstava na poziciji socijalnog sektora, odnosno zaštite obitelji s djecom, i također povećat ćemo sredstva na poziciji izvršnih sudskih presuda. Kad se tiče nacrta budžeta, ono što je bitno napomenuti, znači i tu je došlo do povećanja iznosa u odnosu na budžet od ove godine. Uglavnom se odnose sredstva na stavku zaštite porodica sa djecom. Također predviđena su sredstva za zapošljavanje oko 180 policajaca. Inače, zastupnici nisu prihvatili SDP-ov prijedlog da se raspravlja i o konstitutivnosti Srba u Hercegovačko-neretvanskom kantonu. Skupština je osudila i svaki vid nasilja na području kantona, osvrnuvši se na konstantne napade na partizansko groblje i njegove posjetioce. Vrijeme je za priče iz Unsko-sanskog kantona, o kojima će kolegica Aida Štilić. Aida, dobro večer. Dobro večer iz Bihaća. Unsko-sanski kanton posjetio je ministar pravde Federacije BiH Mato Jozić te sekretari i predstavnici Visokog sudskog i tužilačkog vijeća.
Najviše se razgovaralo o nedovršenim zgradama tužilaštva i kantonalnog suda, njihovom useljenju kao i finansijskim sredstvima koja će biti dostatna za završetak ovog projekta. Izgrađene 60. i 70. godina prošlog vijeka zgrade kantonalnog suda i tužilaštva USK ne zadovoljavaju potrebe, a samim tim je otežano i funkcionisanje rada ovih institucija pravde. Krajem ove godine građevinski radovi na novoj zgradi kantonalnog suda bi trebali biti gotovi, a useljenje bi krenulo u proljeće. Dinamika završetka suda je negdje 3., 4. mjesec, da trebalo bi da bude zgrada useljiva i da konačan kantonalni sud u Bihaću ima svoju zgradu i prostor na dobrobit građana Unsko-sanskog kantona. Međutim, za samo useljenje potrebno je još novca. Obećanja da će ga biti dolazi iz kabineta premijera Unsko-sanskog kantona te VSTV-a. Gdje su uspjeli preko donatorskih sredstava, ono što im nije bila obaveza, obezbijediti namještaj u procentualnoj vrijednosti 70-80%. Mi smo u rebalansu obezbijedili dodatnih 251 maraka da možemo prema gradu Bihaću platiti određene urbanističke dozvole i određene ekološke dozvole i naravno priključke električne energije i na kanalizaciju. Što se tiče zgrade tužilaštva koju dijele sa Federalnom financijsko-informatičkom agencijom, glavna ovdašnja tužiteljica smatra da se i tu pokrenula konkretna priča. Razgovaralo se i o projektu tužilaštva Unsko-sanskog kantona sa USAID-om, odnosno otvaranja tužilaštva prema javnosti. USAID će nam pomoći u više projekata, to je izrada strateškog planova, rad na predmetima korupcije i organiziranog kriminala, gdje će biti konkretna pomoć, ne samo edukaciji, nego smo razgovarali čak o tome da nam finansiraju i stručne saradnike. Financijsku pomoć u ovom pokušaju približavanja rada tužilaštva i zainteresovane javnosti pomoći će i vlada Unsko-sanskog kantona i to kroz finansiranje zaposlenja stručne osobe za rad u sektoru odnosa sa javnošću, rečeno je danas. Za danas toliko iz Bihaća. Lijep pozdrav i doviđenja. I da, hvala i doviđenja. A tužilaštvo kantona Sarajevo podiglo je optužnicu protiv Amela Sejfovića koji je u septembru ove godine uz prijetnju oružjem pobjegao iz KBZ-a Sarajevo. Optužen je za krivično djelo organizovani kriminal. Osim njega, optužnicom je obuhvaćeno još 7 osoba, od kojih 2 uposlenika KBZ-a, zatvorski čuvar Nikola Simić i medicinski tehničar Igor Miloš, koji su mu, tvrdi tužilaštvo, pomogli u bijegu. Optužnica je proslijeđena kantonalnom sudu u Sarajevu na potvrđivanje, baš kao i prijedlog za produženje pritvora za 5 optuženih osoba. Uposlenik Uprave za indirektno oporezivanje Nedim Kulenović uhapšen je zbog korupcije. Kao šef grupe za prinudnu naplatu od vlasnika jednog preduzeća za deblokadu računa tražio je 7.000 maraka. Navedeni vlasnik je o svemu informisao pravosudne organe i dan poslije Kulenoviću donio novac u označenim novčanicama, nakon čega je optužen i uhapšen od MUP-a RS-a, a označeni novac je kod njega pronađen. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine protiv njega je podiglo optužnicu za krivično djelo primanje dara. O protestu mještana koji koriste lokalni put koji vodi do glavne saobraćajnice M17 u nastavku će kolegice iz Zenice. Mujesira, dobroveče. Dobroveče želimo iz Zenice. Mještani sela koja gravitiraju u gradilištu Zeničke zaobilaznice na autoputu A1 protestirali su zbog stanja lokalnog puta dodatno oštećenog teškim mašinama. Iz uprave Euroasfalta koji izvodi radove reagirali su ističući da su po ugovoru sa gradskom upravom dužni održavati put i sanirati ga nakon što završe građevinske radove. Mještani sela Pečuj, Donja Gračanica, Ričice, Pehare, Sviće i druga koja koriste lokalni put koji vodi do glavne saobraćajnice M17 su ugroženi, otkako je počela izgradnja autoputa A1. Mi smo ugroženi iz više razloga, znači zbog prolaska samih kamiona koji su napravili ovu ogromnu štetu na ovom putu, zbog prolaska djece u školu, znači zbog normalnog funkcionisanja, iz tog razloga smo ugroženi. Zahtjevi mještana su osigurati funkcionalan put koji koristi oko 5.000 stanovnika iz 10 sela, jer će radovi trajati minimalno 7 narednih godina. Ipak najveći problem predstavlja ugroženost učenika.
nikakvog proširenja, nikakvih obilježja da je pješačka staza, da nam se bar neki trotoar, jer bit će nam kasno kad nam dijete neko izgubi život i tragično strada ovdje. Za ovaj lokalni put nadležna je gradska uprava. Mještani tvrde da već godinama nije uložena niti jedna marka. Sad je situacija otežana, a put je posljednjih mjeseci dodatno oštećen. Imamo veliki problem. Prvo ovaj naš put ovdje nisu radili nikada od 80. godine. Nikad možda ni grama asfalta nisu metli. Prilikom izrade plana za izgradnju autoputa, predstavnici gradske uprave su ponudili kompaniji Euroasfalt da uz njih sa učešćem od 50% saniraju cestu, što je ova kompanija kao društveno odgovorna i prihvatila, iako to nije njihova obaveza. Mještani sela se nadaju da će grad Zenica pokazati više spremnosti te uz podršku izvođača radova sanirati put dok nisu nastala još veća oštećenja. Mjesna zajednica Sejmen u Zenici korisnica je projekta jačanje mjesnih zajednica u Bosni i Hercegovini, koji u 29 gradova uz financijsku podršku vlada Švicarske i Švedske realizira UN-ov razvojni program. U ovoj mjesnoj zajednici u saradnji sa nevladinom organizacijom Geopa počele su aktivnosti pod nazivom Moje zdravlje nema cijenu, čiji je cilj osigurati veću energetsku učinkovitost zgradarstva u Zenici. Stari krovovi, nerijetko pokriveni azbestnim pločama, dotrajala stolarija i fasade, sve su to razlozi zbog kojih su u Zeničkoj mjesnoj zajednici Sejmen odlučili dio finansijske podrške iz projekta jačanja mjesnih zajednica u Bosni i Hercegovini iskoristiti za utvrđivanje stanja u zgradarstvu u Zenici. Ove aktivnosti realiziraju sa nevladinom organizacijom Geopa. Obavili smo već razgovore sa privrednim subjektima grada Zenice gdje su iskazali veliku zainteresovanost za učešće u takvoj vrsti projekta i dobili smo obećanje od UNDP-a da će i oni biti jedni od nosioca. Uz izradu baze podataka o stanju u zgradarstvu u Zenici u prvoj fazi projekta koja će trajati narednih pola godine, uz anketu sa predstavnicima stanara o stanju stambenih objekata bit će organizirani različiti edukativni sadržaj o energetskoj učinkovitosti i mogućnostima pripreme potrebne dokumentacije za eventualne projekte utopljavanja. U idućoj 2018. imamo prijedlog da se pođe u akciju sa konkretnim obnavljanjem zgrada u gradu Zenica. 50% tih sredstava renoviranja zgrada bio bi od strane UNDP-a, vlade Švedske i vlade Švicarske. Iskustva mjesne zajednice Sejmen u radu sa nevladinim organizacijama, čiji su konkretni efekti pored ostalog uređenje sportskih terena i mjesta za odmor i rekreaciju, te kursevi stranih jezika i krojenja, potvrda su značajne uloge mjesnih zajednica u podizanju kvaliteta života građana. Ovim prilogom završavamo naše današnje javljanje. Doviđenja. Mujestira, hvala tebi i ostalim kolegicama iz Zenice. Doviđenja. U Sarajevu više nema dnevnih ni noćnih redukcija osim na nekoliko lokacija zbog tehničkih uslova više spratnica. Iako količina vode u novembru ove godine nije veća u odnosu na prošlu godinu, Sarajlije su u novembru imali uredno snabijevanje vodom, a sve je to rezultat novog rukovodstva vodovoda i kanalizacije, saopštio je medijima na preskonferenciji premijer kantona Sarajevo Elmedin Konaković. Naglasio je da je ovo rukovodstvo uspjelo otkloniti kvarove za nešto više od mjesec dana, a donedavnom rukovodstvu za to nisu bile dovoljne ni 3 godine. I dalje se gubi oko 75% vode, pa se rješenje nazire u kreditu EBRD-a i rekonstrukciji vodovodne mreže. 10 miliona eura uskoro bi trebalo biti operativno. Ko će vraćati kredit? Evo, vraćat će kredit ovi što nisu do sad plaćali. Dakle, imate povećanje od 600.000 maraka u mjesecu novembru, dakle aktivnostima VIK-a, rata kredita mogla biti oko 400.000. Generalno ovo, dakle, prvi korak, vraćat će oni koji su krali i vraćat će oni koji nisu plaćali. Cilj je da se što više uradi rekonstrukcije mreže, znači da se vrši opravka i lociraju kvarovi, da se što više vode dovede, znači sa izvorišta, sa zahvata do krajnjeg potrošača, a da se u tom procesu da izgubi što manja količina vode. To ćemo omogućiti, znači, popravkom kvarova, rekonstrukcijom mreže. U Brškom je održan okrugli sto u ulozi institucija i civilnog društva u preveniranju incidenata počinjenih iz predrasuda, govora mržnje i svih oblika diskriminacije. Organizator je Komisija za zaštitu ljudskih prava Skupštine distrikta i misija OSCE u Bosni i Hercegovini.
Okrugli sto je organizovan s ciljem unapređenja saradnje između organizacija civilnog društva, relevantnih institucija distrikta i komisije o pitanju preveniranja incidenata počinjenih iz predrasuda, govora mržnje i diskriminacije. Kao nečemu o čemu mi slušamo svaki dan, a ne znamo dovoljno ni šta to znači teoretski, ni koje probleme, odnosno incidente i koje patnje može nanijeti nekome. Incidenti počinjeni iz predrasuda, govor mržnje i diskriminacija su fenomeni koji nisu karakteristični samo za BiH, ali je naše društvo još suočeno sa teškim problemima iz prošlog rata u kontekstu teške ekonomske situacije građana, zbog čega ova pitanja zaslužuju posebnu pažnju. Svjedoci smo također i uloge medija, uloge politike, odnosno političara, činjenica koje se dešavaju u zemljama u našem okruženju, na globalnom planu. To sve utječe na jednu, da kažemo, i ekonomsku i političku situaciju i klimu u Bosni i Hercegovini. Omladinska organizacija Svitac, koja je članica mreže Promoviši pozitivno, do sada je kroz razne projekte promovisala toleranciju. Tokom godine smo imali sedmicu tolerancije, obilježavali smo u našem gradu također Međunarodni dan mira. Imali smo događaje sa drugim mrežama u Bosni i Hercegovini s kojima smo razmijenili iskustva i nastojali da pružimo podršku jedni drugima. Okruglom stolu su osim organizatora i predstavnika civilnog društva prisustvovali predstavnici izvršne i zakonodavne vlasti, pedagoške institucije te policije Brčko distrikta. U toku su finalne aktivnosti Bosne i Hercegovine na ispunjavanju uslova za NATO dobijenih 2010. godine. Osim toga, Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine i Oružane snage BiH intenzivno rade na civilno-vojnoj saradnji, protiv minskim akcijama, rješavanju viška naoružanja, ali i podmlađivanju kadra. 1. decembar se u našoj zemlji obilježava kao Dan oružanih snaga Bosne i Hercegovine, a to je prilika za podsjećanje na provedene aktivnosti u godini koja je na izmaku. Oružane snage Bosne i Hercegovine ove godine slave 12 godina postojanja. Kroz saradnju sa civilnim strukturama zemlje, njihovi resursi se redovno angažuju prilikom prirodnih i drugih nesreća. Vojska je u službi građana u gašenju požara, sanaciji klizišta, izgradnji putne komunikacije, medicinskoj evakuaciji i potrazi za nestalim licima. Neprekidno smo 53 dana sudjelovali u operacijama gašenja požara, kako kopreno, tako i zračnim. Putem u navedenim operacijama u 15 općina širom Bosne i Hercegovine sudjelovali smo sa preko 250 pripadnika. Oružane snage Bosne i Hercegovine su do sada uništavanjem, prodajom i donacijom riješile znatne količine viškova naoružanja, municije i minsko-eksplozivnih sredstava. U cjelokupnom procesu deminiranja učestvuju sa više od 20%. Oružane snage postižu visoke standarde kad govorimo o OSCE konceptu, kad govorimo o našem centru za mirovne operacije, o našoj školi za deminiranje, o visokom stupnju utreniranosti pripadnika oružanih snaga. Iako Bosna i Hercegovina još nije član NATO-a, pripadnici oružanih snaga BiH učestvuju u mirovnim misijama u svijetu, gdje je Bosna i Hercegovina prepoznata kao zemlja koja učestvuje u obezbjeđenju trajnog mira u svijetu. Uz pomoć Kraljevine Saudijske Arabije, Kulturnog centra Kralj Fahd i vlade Srednjobosanskog kantona, osnovna škola Travnik od ove školske godine bogatija je za adaptirani savremeni kabinet za izučavanje arapskog jezika. Ovo je inače prva škola na području Srednjobosanskog kantona u kojoj je voljom roditelja i učenika arapski jezik uveden kao drugi strani jezik. Mi smo uvijek bili kao strana koja podržava prijateljski naš narod iz Bosne i Hercegovine i ta saradnja i ta pomoć će se nastaviti. Dobili smo jedan novi, moderan kabinet. Djeca su pokazala interes da uče i arapski jezik i svakako na ovu sredinu i ja bih rekla čitavu županiju oplemenićemo jednim novim bogatstvom, jednim novim znanjem. Ured specijalnog predstavnika Europske unije u Bosni i Hercegovini i ove godine je pokrenuo projekat za mlade EU4U. Projekat angažuje studente iz cijele zemlje u promociji pitanja od značaja za proces EU integracija. Projekt je počeo infodanima gdje se na 8 javnih univerziteta u Bosni i Hercegovini pruža prilika studentima za upoznavanje i informisanje kao i najavu ostalih aktivnosti projekta. Željela bih biti dio ovoga projekta jer smatram da pruža mogućnost da praktično primijenimo svoje znanje izradi vlastite kampanje
te razmjene mišljenja, stavova i iskustava sa studentima drugih fakulteta. Nakon infodana studenti će sa mentorima raditi na pripremi kampanja vezanih za teme obrazovanja, zapošljavanja, poduzetništva i drugih. Vrijednost ovog projekta je što nam daje priliku da direktno od studenata čujemo njihova mišljenja o pitanjima koja se tiču reformi i značaja projekata vezanih za buduće članstvo Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji. Studente u februaru očekuje Media Bootcamp, odnosno višednevni trening za pripreme kampanja. Projekt EU4U traje do juna 2018. godine. 18. festival božićnih pjesama, narodnih igara i običaja kao nekad pred Božić 2017. bit će održan 6. decembra u dvorani Doma mladih Skenderija u Sarajevu. Glazbeno-scenski spektakl kao nekad pred Božić osmišljen je kao centralna predbožićna manifestacija u glavnom gradu Bosne i Hercegovine, kojom se nastoji očuvati predblagdanska atmosfera te prenijeti božićne poruke mira, veselja, radosti i tolerancije. Ovo je za nas značajan jubilej, zbog toga smo odlučili izaći iz uobičajenih produkcijskih okvira. Ove godine malo smo modificirali scenarij, koncept u odnosu na prethodne godine, a promijenili i prostorni ambijent. Kao nekad pred Božić, pored očuvanja božićne tradicije, želi sačuvati hrvatski narodni identitet u Bosni i Hercegovini i sveukupnu bosansko-hercegovačku kulturu. Festival će biti podijeljen u dva dijela. Božićni dio u kojem će biti izvedene autorske božićne pjesme i tradicionalne božićne pjesme i drugi dio koji se naziva novogodišnji tobogan, gdje će naši gosti izvesti svoje poznate hitove. Sarajevskoj publici predstavit će se brojni izvođači iz Bosne i Hercegovine te susjedne Republike Hrvatske. Za kraj pogledajte kakvo će vrijeme biti naredna tri dana. Sutra prije podne u zapadnim i jugozapadnim područjima pretežno oblačno vrijeme, a u ostalim dijelovima malo do umjereno oblačno i sunčano. Sredinom dana kiša najprije u zapadnim i jugozapadnim područjima Bosne i zapadnom dijelu Hercegovine. U ostalim područjima samo ponegdje. U planinskim područjima susnježica i slab snijeg. Jutarnja temperatura od minus 6 do minus 1 na jugu zemlje i u krajini od 0 do 4, a najviša dnevna od 3 do 9 na jugu zemlje do 12 stepeni. U četvrtak i petak pretežno oblačno s kišom, na planinama sa snijegom. Toliko za danas. Hvala na pažnji i doviđenja.